Ključna promena u planu je povećanje kapaciteta dronova jer su dosadašnje vojne vežbe pokazale ranjivost britanskih oklopnih jedinica. Rusija bi mogla biti spremna za napad na NATO do 2029. godine, dok Britanija ima ograničene snage i zastarelu opremu za moderni rat. Nacrt dugo očekivanog britanskog vojnog investicionog plana hitno se revidira zbog ozbiljnih strahova da zemlja nema dovoljno naoružanja za odbranu od potencijalnog ruskog napada, piše britanski list Times. Novi ministar odbrane Dan Jarvis, koji je preuzeo dužnost nakon što je John Healey podneo ostavku, dobio je dodatne 2 nedelje da potpuno preispita svoju strategiju potrošnje. Plan nabavke odbrambene opreme vredan više milijardi evra sad bi trebalo da bude predstavljen pre samita NATO-a 7. jula, a ključna promena je drastično povećanje kapaciteta dronova. Upozorenja stižu sa svih strana. Bivši sekretar oružanih snaga Al Carnes je otvoreno priznao da se vojska ne transformiše dovoljno brzo da bi apsorbovala krvave lekcije rata u Ukrajini. Ovo je jedinstvena prilika da se te lekcije direktno prenesu u vojsku, mornaricu i vazduhoplovstvo, čak i uprkos snažnom otporu, rekao je Carnes. Koliko je situacija dramatična i koliko je tradicionalno ratovanje postalo zastarelo, najbolje pokazala vojna vežba Jež, održana u Estoniji u maju prošle godine. Rezultati ove simulacije bukvalno su šokirali britanski vojni vrh. Tokom vežbe, samo 10 ukrajinskih operatera dronova uspjelo je da potpuno uništi ceo britanski tenkovski bataljon, koji je uključivao 17 oklopnih vozila za manje od pola dana. Za vojsku koja je pala na najniži nivo u posljednjih 200 godina ima samo 73.000 aktivnih vojnika, gubitak samo jedne takve jedinice u starom sukobu značio bi potpunu katastrofu. Penzionisani general Chris Deverell slikovito je opisao britansku nevolju. Ministarstvo je kupilo samo nekoliko hiljada dronova u modernom ratovanju, to je količina koja bi se potrošila u jednom danu. Dok Britanija ima oko 8.000 dronova u svom arsenalu, Ukrajina troši oko 200.000 njih mesečno, a Rusija ima kapacitet da proizvede zapanjujućih 15 miliona dronova godišnje. Putin bi mogao da napadne do kraja decenije. Prozor za pripreme se brzo zatvara. Nemački general Christian Freuding upozorava da će Rusija u potpunosti obnoviti svoje snage i biti spremna za invaziju na članicu NATO-a do 2029. godine, dok premijer Keir Starmer procenjuje da bi do udara moglo doći do 2030. godine. Satelitski snimci već pokazuju masovnu izgradnju ruskih kasarni i skladišta na granicama Norveške, Finske, Estonije i Litvanije. Prema članu 5 NATO pakta, Velika Britanija bi morala da ostane u odbranu svojih saveznika, ali analitičari upozoravaju da Vladimir Putin namjerno testira odlučnost alijanse čestim upadima dronova u vazdušni prostor Rumunije, Poljske i Litvanije. Konvencionalna britanska oklopna vozila u Estoniji poput tenkova Challenger 2 bila bi laka meta, uprkos tome London se dalje drži skupih 20 godina starih programa nabavke kao što su oklopna vozila Ajax vredna 7,1 milijardu evra i ugovor o helikopteru vredan 1,2 milijarde evra, koje sami vojni šefovi zapravo ne žele jer će brzo zastareti. Nebo bez odbrane London prepušten na milost i nemilost sudbine. Pretnja iz vazduha je još gora. Rusija ima hipersonične rakete Orešnik dometa oko 5470 km i balističke rakete Kinžal dometa oko 3050 km. Pošto je Moskva udaljena oko 2500 km od Londona, ove rakete, ispeljene čak i sa brodova u Atlantiku ili sa Arktika, mogu direktno da sravne britanske gradove i ključne nuklearne baze. Bivši vazduhoplovni maršal Greg Bagwell upozorava da Velika Britanija uopšte nema adekvatnu protivvazdušnu odbranu. Ako dođe do masovnog udara na više lokacija, ministri će morati da izaberu koji grad ili bazu će braniti, ostavljajući sve ostalo potpuno izloženim, dramatizuje Bagwell. Od 107 naprednih lovaca Tajfun, samo 4 su naoružana i spremna za poletenje u svakom trenutku. Zemlja nema nijednu bateriju raketnih presretača na svom tlu, a tek je ovog proleća počela da kupuje male količine dronova presretača. Da stvar bude gora, Ministarstvo financija planira da preuzme direktnu kontrolu nad razvojem novog lovca Tempest u pokušaju da smanji troškove, što bi moglo da oduži ceo projekat vredan 7,1 milijardu evra. Ruske podmornice pretražuju vitalne kablove. Situacija nije ništa bolja ni pod morem. Podmorski kablovi prenose više od 90% britanskog internet saobraćaja sa transakcijama vrednim astronomskih 1,65 biliona evra dnevno, dok gasovodi obezbeđuju polovinu snabdevanja zemlje gasom. U aprilu je otkriveno da su 3 ruske podmornice izvele tajnu operaciju blizu ovih kablova i caovod u britanskim vodama. Komandant kraljevske mornarice general Gwyn Jenkins priznao je da su britanski brodovi proveli trećinu prošle godine bavići se ruskim podvodnim pretnjama. Već smo u stanju konfrontacije, ako ne i rata, sa Rusijom, rekao je penzionisani vice admiral Andrew Behrens. Međutim, odgovor Londona je paralizovan. Svih 5 aktivnih britanskih nuklearnih podmornica trenutno je usidreno u lukama radi popravke i održavanja. Velika Britanija trenutno zavisi od samo 6 razarača i 2 nosača aviona, od kojih je samo polovina operativna, dok ruska severna flota na Arktiku, udaljena samo 1200 milja, ima oko 30 podmornica i desetine teških ratnih brodova, čija snaga nije nimalo smanjena tokom rata u Ukrajini.
Za još vesti lajkujte ovaj video i zapratite nas.